U Bosni i Hercegovini u poslednja 24 sata od posledica zaraze virusom korona preminulo je 9 osoba, 6 u Federaciji BiH i 3 u Republici Srpskoj. Virus je potvrđen kod još 343 osobe, od kojih su 286 u Federaciji i 55 u Srpskoj. U Brčko distriktu registrovana su 2 nova slučaja zaraze. Vakcinacija medicinskog osoblja nastavlja se širom Srpske. Rusku vakcinu Sputnik V primilo je 40 radnika Univerzitetske bolnice u Foči i 27 radnika na COVID odjeljenjima bolnice Srbija u istočnom Sarajevu. Revakcinacija je planirana za 15. mart. Vakcinisano je negdje 19 medicinskih radnika u Šapcu. Prema sopstvenom izboru su mogli da biraju između kineske vakcine Sinopharm i Sputnika V.